U sklopu projekta pod nazivom Infrastrukturno opremanje bloka 100 i bloka 44 u Vrbasu trenutno se izvode radovi na obe lokacije. Blok 100 ili poslovna zona Istok nalazi se na izlazu iz Vrbasa prema Bačkom Dobrom polju i infrastrukturno se oprema za stranog investitora koji će u neposrednoj blizini graditi proizvodni pogon. Radovi obuhvataju izradu saobraćajnice, parking mesta, pešačke i biciklističke staze i prateću infrastrukturu. Izvodi ih firma Extra Auto Vrbas. Na ovom gradilištu je izgrađena saobraćajnica dužine 173 metra. Osim saobraćajnice, napravljen je parking za 50 vozila, kao i trotoar sa obe strane koji je od bekatona i biciklistička staza koja će biti od asfalta. Osim toga, izgrađen je vodovodna i kanalizaciona mreža, kao i javna rasveta. Finansijer radova je vlada autonomne pokrajine Vojvodine, odnosno Uprava za kapitalna ulaganja, iz čijih fondova se ulaže u projekte koji za cilj imaju dovođenje stranih investicija u lokalne samouprave u pokrajini. Iako je u Republici Srbiji proglašeno vanredno stanje, preporuka je da se sve započete i planirane investicije realizuju. Na prvom mestu nam je svakako zdravlje naših sugrađana i sprečavanje širenja korone, međutim nikako ne smemo zapostaviti infrastrukturne projekte koji su započeti pre uvođenja vanrednog stanja i u narednom periodu nas očekuje takođe i finiširanje ovih radova. Sredstva je izdvojila autonomna pokrajina Vojvodina u iznosu od 56 miliona dinara za infrastrukturno opremanje, dakle parking zone u samom centru Vrbasa i poslovne zone, dakle u Vrbasu u kojoj se danas nalazimo. Jako je bitno da će se ovde podići jedna fabrika 2000 metara kvadratnih i da će biti prva zelena fabrika u Srbiji, što je naravno u skladu sa onim što lokalna samouprava u Vrbasu radi, a to je zaštita životne sredine. Objekat italijanskih investitora koji će zadovoljiti najviše standarde energetske efikasnosti, predstavljen je početkom godine i u vladi Vojvodine. Iako se aktualni građevinski radovi na opremanju poslovne zone Istok realizuju za Greenfield investiciju poznate kompanije, oni otvaraju mogućnost da se za privredne aktivnosti iskoriste i susedne lokacije i time upotpuni ova poslovna zona.